O šahu kao sportu, kao intelektualnoj igri i u nastavku programa govorit ćemo o velikom uspjehu koji su postigli upravo takmičari šahovskog kluba Dama na ovom najelitnijem ekipnom takmičenju koje je održano u Herceg-Novom. A tim povodom sa nama ovog jutra su gospodin Željko Miljanić, predsjednik šahovskog kluba Dama. Dobro jutro i dobro nam došli. Sve čestitke. Dobro jutro i vama i samo da iskoristim da se ispred šahovskog kluba Dame zahvalim za vama i vašoj kući na medijskoj podršci koju imamo svih ovih godina. Hvala vam i gospodin Luka Lješković, ovog jutra kapiten upravo šahovskog kluba Dama, i vama sve čestitke u ime naše dežurne ekipe. Pa da čujemo, imali smo priliku da pogledamo ovaj prilog. Čuli smo i najelitnije ekipno takmičenje koje je održano u Herceg-Novom. Sve kategorije kažu da je to bio pravi festival šaha. Jaka konkurencija, kakvi su vaši utisci? Od 27. aprila do 4. maja u Herceg-Novom u institutu Simo Milošević u Igalu održan je pravi festival šaha. 315 igrača, 4 lige. Po prvi put pioniri su nam se pridružili, što je pun pogodak za ostvaren. Igralo se punih 8 dana, tako da utisci su zaista fantastični. Naš klub je, seniori su osvojili prvo mjesto u prvoj ligi, pioniri su bili veoma zapaženi. Da čujem utiske i Luke kao kapitena. Pa bilo je izazovno, ali u suštini baš smo zadovoljni. Kao što Željo kaže, imali smo čast da predstavimo i prvi put i pionirsku ekipu zajedno sa ženskom. Pionirska ekipa je bila u top 10, znači prošla je po našim očekivanjima, baš smo zadovoljni kako je, pored i dama koje su na kraju bile i šeste, a mi smo zauzeli prvo mjesto i plasirali su viši rang takmičenja, odnosno najelitniji trenutno rang takmičenja, Premier ligu. Premier liga, to što to znači za vas? Za nas veliki uspjeh, jer mi smo u ovom slučaju povratnici, već smo igrali jedne godine, međutim izostale su neke druge stvari gdje nismo mogli da postignemo koliko smo se nadali da ćemo postići, i ove godine se vraćamo u velikom stilu. Odabrali ste najbolje među najboljima. Mogu da kažem da je 18 takmičara, odnosno takmičarki, branilo boje upravo Dame. Jeste, znači prvi tim je činilo 8 igrača, Dama je bilo 5 i Pionira je bilo 5. Znači sve ovo možemo da se pohvalimo i uspjehom prvog tima, ali učešće Pionira u jednoj veoma jakoj konkurenciji, u konkurenciji ekipa koji imaju više decenijsko iskustvo. Zaista smo se pokazali, zaista su naši pioniri odradili jedan lavovski posao, i to je ono što nas čini veoma ponosni. I naš čini ponosnim, upravo gledamo kadrove, kako to izgleda kod vas. Ovo je van takmičenja, pripreme. Kada govorimo i mladim šahistima, iz godine u godinu raste njihovo interesovanje, o čemu govori i upravo ovaj podatak što smo pomenuli, po prvi put osnivanje ove pionirske lige u Herceg-Novom. Naravno, naši su bili sjajni, naši učesnici, odnosno naši, vaši članovi takmičarskog kluba Dama. Pa jeste, evo, kao što vidite, ovo je zapravo prilog sa južne regije gdje smo napravili kvalifikacije za državno prvenstvo koje nas očekuje za te mlađe uzraste do 18 godina, koje nas očekuje 15. juna, i tu će naši najbolji predstavnici braniti boje naše kluba i naše grada. I između ostalog, rekao bih da stvarno trudimo se i radimo da naši domaći šahisti imaju najveće mogućnosti i najveću perspektivu, u smislu da im se pruža svaka šansa u daljem napretku što se bar šaha tiče. I zaista mogu reći da smo uspjeli u tome, jer naša pionirska ekipa toliko talentovanih igrača da samo se nadam, ako budu željeli, da mogu da napreduju. Možemo li govoriti, evo, konkretno kada je riječ o našem gradu, masovnosti ovog sporta ili intelektualne igre, kako već da kažemo za šah, kako da ga definišemo? Pa, u zadnje vrijeme je sve više. Nije bilo koliko smo očekivali, ali u zadnje vrijeme je sve više. I evo, ako pogledate, naša škola šaha radi tek 2 godine, a već brojimo veliki broj polaznika i zadovoljni smo kako naša škola funkcioniše i u smislu kako talentovane igrače izbaca. Tako da se nadamo da ćemo biti konkurentni u svakoj kategoriji. Gospodine Miljaniću, koliko je bitno to što ste prethodnih, evo, 2 godine, kako je osnovan šahovski klub Dama, dosta toga radili upravo kako biste prezentovali šah i značaj šaha, evo, konkretno školama na području našeg grada?
Zaista to je jedan važan segment u našem radu. Imamo sjajnu saradnju sa šahovskim sekcijama u drugoj školi i u osnovnoj školi Stefan Mitro Ljubiša. Imamo sjajne saradnike, profesori Vesna Bubanja i Stojanka Pićan, tako da su oni vrše nam neku selekciju i dalje dečicu prosleđuje nam ko je zainteresovan za dalje da više nauči, onda ga upućuju kod nas i imamo sjajnu saradnju. Tu smo im kao logistička podrška da im odsudimo turnire. Zaista pohvalio bi tu vrstu saradnje između sekcija u osnovnim školama i našeg kluba. Luka, da li vi možete već da procenite za nekog takmičara da je kvalitetan, da će postići sjajne rezultate, da je talentovan? To je već nešto na nama teže da ocijenimo, ali u smislu oni kad krenu da se izdvaju kroz takmičenje, najviše se tako neko može ocijeniti da ima nekog dara. A sad da mi kažemo da je neko talentovan, to već nismo ni mi dorasli tom zadatku. To prosto treba dosta do toga. Najviše je rad u svemu. Prvo rad, pa sve je ostalo. Koliko su naša djeca uporna, vrijedna, disciplinovana? Samo da vam kažem jedan podatak. U 28. januara u Nikšiću je odigran Svetosavski turnir. I sad naše dečice su igrale na tom turniru, plakala su, nisu znali veliku malu rokadu, sad su to ozbiljni igrači. Sad su Herceg-Novije, ta pametna dečica, te pametne glavice odigrali zaista ozbiljan turnir. E to je ono što nama uliva nadu. Ovo što smo se mi prošetali kroz prvu ligu, vjerujte, to je očekivano. To je očekivano i ovi momci Luku. I čekamo taj moment da ti novi momci zamijene Luku i da budu dio naše ekipe. I koliko djeca ozbiljno shvataju šah? Vjerujte, zaista ozbiljno. To je da. Zaista ozbiljno. Pripremaju se. A onda na nama je to, na nama, znači angažovani su najbolji, recimo, po mom najbolji stručnjak u Crnoj Gori, Miloš Pičurica, čovjek dolazi iz Bara da drži časove u našoj školi, tako da selektor omladinske reprezentacije Crne Gore. Tako da ozbiljne neke uslove. Malo kasnimo. Šta nam je tu jedan slabija karika je prostorije za rad. Trenutno smo ostali bez prostorija za rad i tražimo neke prostorije za rad. Ali i brzih dana i to ćemo prevazići, tako da krećemo u nastavak. Koji je tu uzrast najbolje početi za igru šah? Pa od 6 do 8 godina. Mislim, najbolje u smislu da djeca zavole to, pa da se animiraju u tom nekom periodu. I već kasnije, ako oni napreduju, tek kada malo, ajde kažem, sazru, kad budu imali neki svoj stav, kada već se izraze kao na neki način kao ličnosti, tek tada mogu da malo se opuste i malo, uglavnom najbitnije je da oni to zavole, posle sve. I mi smo imali zadatak, odnosno vi, vaš šahovski klub je također učestvovao u pripremi organizovanja jednog velikog međunarodnog turnira u Petrovcu i to moramo da pomenemo. Jeste, učestvujemo zajedno sa Savezom, Šahovskim savezom Crne Gore, Šahovski klub dama učestvuje u organizaciji svih jačih takmičenja. To je bilo i u Budvi evropskom prvenstvu, kad je gost Budve i gost Crne Gore bio najveći igrač današnjice Karsen, tako da imamo zaista aktivno učešće u svim tim šahovskim manifestacijama. Moramo da pomenemo dame koje igraju dami, koliko ih ima i koliko su zainteresovane da igraju šah, da se bave šahom. Pa za sad 6 seniorki. Imamo tu žensku ekipu. Jeste, imamo i žensku ekipu, debitantska ove godine. Za sada 6 seniorki i 5 omladinki. Međutim, kuburimo inače sa djevojkama, jer u smislu tome slabo ih interesuje. Zbog čega je takva situacija? To već nemamo. Pa evo, neka ovo bude apel da nas se pridruže, naše budvanke, da nas se pridruže. Otvoreni smo za saradnju, zaista, da im pomognemo u daljem radu. Ovo je mogućnost da se vrijeme provede na produktivan način, možemo slobodno to da kažemo. U kalendaru takmičenja šta još slijedi nakon Herceg-Novog Luka? Prvo ekipno timsko takmičenje je sada 21. i 22. maja, koje se igra u Šavniku na 4 table. Poslije toga nas čeka ovo za pionire, gdje ćemo se posvetiti njima u potpunosti. A onda posebno to je kadetsko prvenstvo Crne Gore, na koju su se naši već kvalifikovali. I onda ima pionirsko prvenstvo Crne Gore
i na kraju ekipni kup Crne Gore, koje to su nam kao glavna takmičenja, pored ovih jednodnevnih koje ćemo naravno ispratiti. Hoće li biti vremena za predah tokom ljeta ili? Teško, tokom ljeta se najviše radi, najviše napreduje, tako da punom parom. Punom parom u nove radne pobjede i hvala puno na ovom gostovanju izdvojenom vremenu. Hvala vam. Hvala i vama na pozivu.